Svečanim postrojavanjem na aerodromu Batajnica danas je obeležen dan 204. vazduhoplovne brigade koja sledi tradicije herojskog 6. lovačkog puka formiranog 1928. godine. Pukovnik Brane Krnjajić predao je raport zameniku komandanta ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane brigadnom generalu Dušku Žarkoviću, a zatim je čestitajući dan jedinice komandant brigade, brigadni general Predrag Bandić, podsjetio na svetle tradicije ove jedinice. Uvek prvi naoružavani i najsavremeniji vazduhoplovna svoga vremena, uspešno su izvršavali misiju kontrole i zaštite vazdušnog prostora iznad svoje domovine. Tako je na najbolji način čuvana i sačuvana herojska tradicija 6. lovačkog puka. Istorijsko iskušenje se nažalost ponovilo 1999. godine. Poput heroja kojima je komandovao Božidar Kostić 6. aprila 1941. na poziv otačbine u proleće 1999. godine uzleteli su u nezaborav Vitezovi pod komandom Milenka Pavlovića. I niko nikada u ovoj jedinici na poziv naroda i otadžbine nije rekao neću. Simbol pilotske časti, odanosti i patriotizma, pripadnik našeg jata, major Zoran Radosavljević, pred svoj poslednji ovozemaljski let rekao je, citiram, mi piloti moramo da poletimo i preuzmemo prvi i najjači udar kako bi spasili bar jedno dete u ovoj zemlji. Bandić je podsjetio na one koji su ugradili svoje živote u temelje ove zemlje. Pište, Radeta, Savketa, Omera, Draje, Milodinčeta, Đuki. I njima je svima jedno bilo zajedničko. Vojnički zavet da otadžbini i narodu da su spremni da sopstveni život daju da bi spasili život drugoga. O godini na izmaku Bandić je rekao. Održali smo sposobnost neprekidne kontrole i zaštite suvereniteta vazdušnog prostora Republike Srbije, a istovremeno sa uspehom stvaramo novu generaciju pilota lovaca na avionu MiG-29. Njihovu osposobljenost pred svima vama potvrdili smo ove godine na uspešno izvedenom raketiranju ciljeva u vazduhu i na zemlji, realizovanom zajednički sa pilotima Ruske federacije. Izvršili smo i ove godine planiranu obuku kadeta Vojne akademije, a uspešnu realizaciju obuke mladih pilota karakterisala intenzivna borbena obuka na taktičkom poligonu. Uspešno je završena preobuka prvih pilota i tehničara na avionu Lasta, pa spremno dočekujemo njen prijem u jedinicu. Jednog novembarskog dana jedinica imala 246 letova, čulo se na svečanosti na kojoj je Bandić najavio uskoro na aerodromu nove letelice i objekte. Najuspešnijima su uručene diplome odeljenja majora Zorana Radosavljevića i pročitani ukazi o nagradama i pohvalama. A obeležavanju dana jedinice prisustvovali su bivši komandanti jedinice, članovi porodica poginulih pripadnika jedinice, predstavnici lokalnih samouprava sa kojima brigada sarađuje i predstavnici verskih zajednica.